U zemljotresu 2010. godine zgrada Zavoda za javno zdravlje u Kraljevu je stradala, a odmah zatim ova zgrada biva izrušena. Prve dve faze radova na izgradnji nove zgrade izvedene su do 2013. godine. Radovi su zatim prekinuti i tek prošle godine ponovo nastavljeni. Ta treća faza radova je pre par meseci završena. Objekat Zavoda za javno zdravlje je završen. Vrednost radova, ukupna vrednost je 175 miliona dinara. Objekat je sad u fazi pribavljanja energetskog pasoša i tehničkog prijema. Grad Kraljevo je raspisao već javnu nabavku za to i u naredna dva mjeseca očekujemo da ljudi iz Zavoda za javno zdravlje pređu u objekat gore na higijenskom zavodu. Nova zgrada Zavoda za javno zdravlje prostire se na površini od oko 1200 kvadrata. Ukupna vrednost svih radova iznosi oko 250 miliona dinara. Tu će se vršiti analize svih bakterija i virusa, sem jednog, koliko ja znam. Mislim da će to biti jedan savremeni regionalni centar koji će gradu Kraljevu omogućiti da se bar kroz nešto prođe kao regionalni centar. Urađen je mobilijar, urađena je nova vodovodna kanalizaciona mreža, sve ono što je ograđeno, sve dvorište, i spremno je da pređe u ruke Zavoda za javno zdravlje. Znači, za oko dva mjeseca? Za oko dva mjeseca, to je procedura koju moramo ispoštovati, to je jedan proces koji ne zavisi od nas. Financijska sredstva obezbedila je Kancelarija za javna ulaganja. Na projektno-tehničku dokumentaciju radio je Zavod za javno zdravlje.